U prošloj godini održano je 20 sednica Skupštine grada. Predsjednik Dejan Tričković ocenjuje rad parlamenta pozitivnom ocenom. Kaže da su radili na nivou očekivanja i planova i nada se da će uspjeti da realizuju sve ono što su predvidjeli za 2018. godinu. Po mom mišljenju, zasedanje Skupštine u 2017. godini su bila na nivou nekih naših očekivanja i planova. Nije bilo nekih velikih nesuglasica. Tačno je, to bilo je dosta konstruktivnih predloga, kako vladajuće većine, tako i malobrojne opozicije. I kao i svi drugi imamo mi svoj plan za narednu godinu i verujem da će se svi učesnici u raspravi držati tog plana i programa i da ćemo sve ono što smo zacrtali realizovati u narednoj godini.